Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulillahi muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, salavati i salam, neka su na najčasnijih Allahu poslanika Muhammeda, ali salatu wa salam, njegovu časnu porodicu i plemente ashabe i sve oni koji dobro slijedi do sudnjega dana. Cijeni gledatelji, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. U ovoj emisiji družit ćemo se, ako Bog da, sa posljednjim ajetima iz surje El Hašar, progonstvo. Naime, ovo su ajeti koji se u našim džamijama često uče, najčešće ih imami uče poslije sabah namaza. Djeca također u Mektebu jer su plan i program Mektebske nastave, naši učenici u medresama, mnogi naši učenici, muslimani, džematlije i džematlike ih znaju na pamet i uče ih redovno, pogotovo poslije sabah namaza, pa ćemo se, ako Bog, da u ovoj emisiji družiti sa značenjima ovih kuranskih ajeta. Naime, zbog čega se oni toliko uče, imamo dosta hadisa koji govori o vrijednosti ovih posljednjih, pogotovo posljednja tri ajeta i suri al-hašr. Huvallahu ledi, poznato ašere, jeli. Mada većina tih hadisa ili svi hadisi po većini hadijski stručnjaka su slabi. Poneki su ih ocijenili kao dobre. E, neki učenjaci opet smatraju da ti slabi hadisi, ako nije njihova slabost velika, kao što je slučaj u pojedinim a, koji govori o ovim ajetima, da se oni mogu koristiti i prihvatiti u onim dijelima koja su osnovi propisana, samo još više potiču na njih. A ovdje je u stvari učenje Kur'ana i Kerima. Ali kako bilo, rekli da, kazali mi da su ovi hadisi slabi ili ne, Uh, kažemo većina adijskih stručnjaka kaže da jesu slabi. Uh, ipak oni, ovi ajeti su posebni zato što govori Allah subhanahu wa ta'ala na način kako uh, ne možemo naći u Kur'an Kerimu. Ima sličnih ajeta, ali ovako ovoliki broj Allahu i Đelešanu imena u tri kratka ajeta nemamo ni na jednom drugom. Nije jedan specifičan način, poseban način. I uh, posebni ajeti koji nas upoznaju i daju nam spoznaju o Allahu subhanu wa taala kažem tim prije što ih često slušamo i učimo zavređaju da o njima svakako evo progovarimo da razmislimo da njihova značenja proučimo da pročitamo prijevode i da nam nešto od toga ako Bog da nam padne kada ih budemo slušali ili učili jutrom ili večer jedan od isa u kojima se spominje to mada je slab kažemo i poznat je da ona ko prouči ujutru ovi, ova posljednja trijajeta suri Al-Hashr, da ćemo Allah Đelešanu dati 70.000 melika koji će na njega salavate donositi. Znači velika nagrada i da ako taj dan umri da će, da će šehid biti isličnih hadisa i imamo na tu temu dosta. Kažem, eh, vrijedno je razmišljati o cijelom Kur'ani i Kerimu, a pogotovo o ajetima koji govori o gospodaru svjetova. Ajetul kursi je najvredniji ajet zato što je jedina njegova tema gospodar svjetova i njegova lijepa, najljepša imena i svojstva, također i ovi ajeti govori o Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, prije njih također imamo slijed ajeta, govorimo o posljednjih sedam ajeta, četiri ajeta koja su e, kao jedan vaz i nas ihat posebno, posebno vrijedni, a govori i na temu o razmišljanju, promišljanju Kur'ana, koja jeste naša osnovna tema u ovom serijalu, da razmišljamo i promišljamo o Allahovim u kuranskim ajetima. Naime, e, početak ovog ašareta, jeli, ovog uh, dijela Kur'ana kojeg a, uh, mi pamtimo i koji se često uči jeste ajetom Bismillahirrahmanirrahim. Ja, eyuha, alladzina amenu, taku Allahe, wal tanzur nefsu ma qaddamet li gad. Wa taku Allahe, inna bima ta'amelu. O vjernici, Allaha se bojite i neka svaki čovjek gleda šta je za sutra pripremio. I Allaha se bojite jer on dobro zna ono što radi. وَلَا تَكُونُوا كَلَّذِينَ نَسُ اللَّهَ فَانْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ أُلَيْكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ I ne budite kao oni koji su zaboravili Allaha, pa je on učinio da sami sebe zaboravi. To su pravi grišnici. لَا يَسْتَوِي أَصْحَابُ النَّارِ وَأَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمُ الْفَائِزُونَ Nisu jednaki stanovnici džehennema i stanovnici dženneta. Stanovnici dženneta će ono što želi postići, لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون Da ovaj Kur'an kakvom brdu objavimo, ti bi vidio kako je straho poštovanja puno i kako bi se od straha pred Allahom raspalo. Takve primjere navodimo ljudima da bi razmislili. Evo ova četiri kur'anska ajeta, Allah subhanahu wa ta'ala nam šalje velike poruke, velike nasihate Pa u prvom ajetu dva puta imamo naredbu da se mi vjernici koji Allah vjerujemo, Allaha bojimo. Ittaqullah, bojite se Allah. Bogobojaznost u stvari podrazumijeva da između sebe i gospodara, to jest između sebe i kazne gospodara svih svjetova, napravimo pregradu, zastor, da se sačuvamo Allahove kazne činjenjem onoga što je on naredio i ostavljanjem onoga što je gospodar zabranio. To je u najkraćem bogobojaznost da se čuvamo Allahove kazne izvršavajući farzove ostavljajući ostavljajući grijeh da smo svjesni gospodara svjetova da na njega mislimo pa da izvršavamo ono što nam naredi i ostavimo ono što nam zabrani to je bogobojaznost međutim kaže nam gospodar o vjernici bojte se Allaha i neka svaki čovjek pogleda šta je za sutra pripremio šta je ovo sutra ovo sutra je sudnji dan Allah ga naziva sutra zato što može svakog momenta doći naša smrt i primakjeti na sudnjem danu. A govorili smo da boravak u Brzahu u životu poslije smrti do sudnjeg dana e, nije poput ovoga na Dunjaluku. To je vremenska distanca nije jednaka i računanje i mjerenje vremena nije isto. Tako da oni koji su umrli prije 10 i 20 000. godina ne čekaju u Brzahu toliki, toliki period. Njima će sudnji dan puno prije doći. Jer je to potpuno druga dimenzija, da je tako nazovemo. Jel? Drugi je to svijet. I vrijeme nije kao vrijeme ovdje na, na Dunjaluku. Zato sutra, prvo što svačije sutra može biti smrt, može i danas biti smrt, a sutra je zato što je sudnji dan blizu. Pa nas gospodar u ovom riječu sutra posjeća da je sudnji dan blizu i da se pripremimo, da ne znamo koliko nam je još vremena ostalo i da se za njega pripremimo. Kako da se pripremimo? Šta da pogledamo? Da pogledamo sva dobra djela i loša djela jesmo li mi spremni da stanjemo pred gospodara svjetova ili nismo. Jer onaj ko svodi obračun sa samim sobom dok je na dunjalku, njemu će ako Bog da obračun na hiretu biti puno lakši. Pa nas gospodar ovdje poziva da sami sa sobom obračun svodimo. I opet tam kaže vatakula i bojte se Allaha. Neki mufesiri kažu da je to u stvari samo potvrda onog prvog s početka ajeta, da nam se to potvrđuje, i dodatno stavlja na znanje i od nas traži. Međutim, neki kažu da se ovdje ovo drugo bojite se Allaha odnosi na obračun sa samim sobom. To jest bojite se Allaha u obračunu samih sebe kada gledate svoja dobra i loša djela. Bojite se Allaha. Zašto? Zato što ima ljudi recimo koji kaže ja ne idem u džamiju, ali klanjam svaki vakat u kući. I bolji sam od onih koji ne klanjaju svaki vakat kući. Ili neko ko kaže ja ne klanjam, ali idem na džumu. I bolji sam od onoga koji ne ide na džumu, niti i Bajram možda klanja u džami. Čovjek je prema sebi blagonaklonan, blagonaklon, blag, nije strog, nego sebi traži uvijek opravdanje. Pa onda se ne, boji Allah Đelešanu u tom samo obračunu, u obračunu samoga sebe. Pa nam gospodar kaže, bojte se Allaha kada gledate sami sebe i obračunavate sami sebe. Inna Allahe habirum bima tamelun jer Allah dobro zna šta radite gospodar dobro zna sva vaša djela. I zna jesu li ona ispravna i potpuna ili nisu, jeste li šta izostavili, zaboravili ili zgriješili. Dalje gospodar kaže i nemojte biti poput onih koji su Allaha zaboravili. Ovdje Allaha zaboravili ne misli se da čovjek zaboravi pa se sjeti. Jer ima, naravno, mi smo, mi smo ljudi, zaboravljamo i ne možemo non stop nije o čemu misliti uvijek, uvijek nešto zaboravimo pa se sjetimo. Zaboravimo na gospodara, zabavimo se dunjalkom, pa je zan i sjetimo se, vratimo se, klanjamo i tako. To je dunjalk. Međutim, ovdje se misli na one koji su Allaha zaboravili u smislu da su okrenuli leđa od ibadeta njemu. Ostavili ibadeta Allahu uspano od Svjesno. Pa je Allah Đelešanu učinio da zaborave sami sebe. To jest da zaborave na ono što je dobro za njih same. I na dunjalku i na hirtu. Prije svega na Ahiretu, to je zaboravili su da činije dobra djela i ostavili činjenje dobrih djela koja će ih na Ahiretu spasiti kazne. A čak i na Dunjalu ko imate ljudi zaboravi na sami sebe, pa zaboravi na svoje zdravlje, zaboravaju šta jedu, pa uh, poremete svoje zdravlje, zaborave na važnost održavanja porodičnih odnosa lijepih, pa poremete svoje stanje u porodici, pa se pate. Zaborave sve ono što je dobro za njih, ostave ono što je dobro za njih, pa se i u životu na ovom svijetu već pate. To su pravi griješnici, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. To, to su oni koji će stradati na hiretu. Pogledajte, gospodar Svetova je ovdje najveću kaznu dao. Nama ne izgleda velika kazna, ali te kako je to najveća kazna? Onima koji su Allah zaboravili i ostavili badat njemu da zaboravi sami sebe. To jest da zaboravi ono što će im koristiti na ovom i na budućem svijetu. A onaj ko propadne na hiredu, to je najveća propast. Propast, ta najveća propast, poslije toga nema veće propasti niti većih belaja kojeg čovjek kojeg čovjeka može koji čovjeka može zadesiti. Tako da im je to najveća kazna da nas Allah dželle sačuva da zaboravimo od toga da zaboravimo njega i da zaboravimo na sami sami na sebe to jest na ono što je dobro za nas. Nakon toga gospodar nam a, daje uputu šta da činimo pa da ne zaboravimo na gospodara svjetova. To jest Da daje nam o, razliku i motiv između onih koji su zaboravili i onih koji nisu zaboravili. Kaže, la jeste u jashabu nari u jashabu džene. Nisu isti stanovnici vatre i stanovnici dženeta. Stanovnici dženeta će postići ono što žele. Oni su uspjeli. Nisu isti oni koji su la zaboravili oni koji ga nisu zaboravili. Nisu isti na dnjalku i na ahiretu. Glavna razlika je ahiretska razlika jer tamo je glavni uspjeh i tamo je glavna propast. Međutim, nije na dunjalku oni nisu isti. Nisu isti u svojim dijelima, u svojim vjerovanjima, u svojim postupcima, nisu isti u stanjima koja proživljavaju, nisu isti ni u brzahu, u kaburu, nisu isti ni ahiretu na sudnjem danu, niti uh, u onome što slijedi poslije džennetu ili vatri. Uh, nisu isti u tim svim stvarima, međutim, živimo i vjernici i nevjernici i oni koji su Allaha zaboravili i koji ga se sasjećaju, žive u istim okolnostima. Sve nas dotiče i tuga i žalost i smrt i bolest i radost. I te gobe i nedače i neimaštine i tako dalje. Bez obzira čovjek bio vjernik ili ne, sve ga to dotiče. Međutim, na različit način a, vjernici to doživljavaju i osjećaju. Vjernici znaju da je ovaj Dunjalog kuća iskušenja, da nije mjesto gdje, gdje nam je Alađešano dao da uživamo i da se opustimo. Pa svaku nedaču svača kao a, iskušenje od gospodara na kojem treba da se strpi i pokaže izdrživost i sabor. A ako dobije kakav hajr, onda da se zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala na njegove blagodati i da prizna da je ta blagodat od gospodara svjetova. I povr svega nadaju se ahiretskoj nagradi. Zato gospodar svjetova kad govori vjernicima o izdržljivosti u boju, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, oni za, zapadaju rana kao što vi zapadate rana. To jest i oni su izranjavani kao što ste vi izranjavani. Ali ima razlika. To jest gospodar kaže u vatarđuna min Allahi mala jarđuna. Ali se vi od Allaha nadate onome čemu se oni ne nadaju. To je glavna razlika. I u ratu ginete i bivate ranjavani i oni ginu i bivaju ranjavani. Međutim, vi se od Allaha nadate nagradi za svoje rane, nagradi za svoj šehadet, vječnog životu na hiretu, a oni se ne nadaju i to je ključna razlika. I to je u stvari ono što čovjeka vjernika čini sretnim na ovom svijetu. Onaj ko se često sjeća Ahireta, razmišlja o kuranskim ajetima u kojima dolazi obećanje vjernicima i prijetnja nevjernicima, razmišlja o svome gospodaru, što više čita Kuran, što se više druži sa ajetima Ahiretu, njegov život je na ovom svijetu ljepši. Lakše podnosi sve ono što mu, što, što mu se prepriječi na ovom svijetu, svjestan da je to iskušenje od Allaha i da će gospodar sve to nadoknaditi na budućem svijetu na Ahiretu. Nisu isti dalje nam gospodar trasira put, kako da ga ne zaboravimo, pa nam govori o Kur'anu i Kerimu. Govori nam kako bi u stvari naša srca trebala da prihvate ono što nam se u Kur'anu spominje. Jer brdo koje je neživo bić, koje je laho stvorenje čvrsto i tvrdo, kada bi shvatilo ono što je u Kur'anu i Kur'an mu bio objavljeno, ono bi se raspalo od strahopoštovanja prema gospodaru svjetova. A nažalost neka srca su okorjela i tvrda pa ne reaguju na ono što se u Kur'anu i Kerimu spominje. I ovdje nas gospodar poziva da razmišljamo o Koranu. Ovo je ajed koji nas poziva da razmišljamo o Korani Kerimu. Da ga ne čitamo samo nadajući se se za svaki harfa, ništa ne razumijemo. Da razmislimo, da pokušamo naći prijevod, pročitamo, pokušamo razmisliti o ajetima, pitati, shvatiti, pa kad učimo da se sjetimo onoga šta nam ti ajeti poručuju. I zato gospodar na više mjesta u Korani Kerimu hvali one koji razmišljaju Jer razlika između insana i havana je u razumu, u razmišljanju, u promišljanju. Nama je gospodar dao razum, pa nas upućuje da razmišljamo, promišljamo. I kaže, takve primjere navodimo ljudima koji razmišljaju. Imamo Kur'an koji čitamo imamo razum koji mislimo. To je spoznaja, to je način kako u stvari treba uh, gospodara svjetova da spoznamo, da ga shvatimo. Kroz objavu, učimo o njemu, on nam se objavi, predstavio o, -o i promišljanjem njegovih stvorenja, njegovih dijela na Dunjalku koja vidimo kroz gospodarevo stvaranje Đelevala. Potom, nakon što nas upućuje na razmišljanje, Allah subhanahu wa ta'ala nam u sljedeća posljednja tri ajeta govori o sebi. Da razmišljamo o, njegovim, o njegovom stvaranju, da razmišljamo o njegovim riječima i evo daje nam onda informacije da ga spoznamo preko njegovih lijepih imena i uzvišenih svojstava, a tome ćemo ako Bog da u drugom dijelu emisije. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Posljednja tri ajeta, suri hashr progonstvo su posebni govori nam o gospodaru svjetova, navodi se 16, koliko se sjećam, ili 17 Allahovih lijepih, najljepših imena koja naravno podrazumijevaju i svojstva. Jer ime Allaha subhanahu wa ta'ala nije kao ime stvorenja nekog. Čovjek može imati lijepo ime koje ukazuje na hrabrost, recimo, a da uopće nije hrabar, Ime čovjeka ne ukazuje značenje imena kod ljudi, uopće ne ukazuje na njegove stvarne osobine. Međutim, Allah subhanahu wa ta ta'ala ima najljepša imena u kojima prepoznajemo njegova uzvišena, uzvišena svojstva. Ona su na arapskom jeziku kao je Kur'an i Kerim. I arapski jezik je poseban jezik. Kako sam neki dan slušao jednog našeg uvaženog profesora Tefsira, kaže da u stvari Allahu riječ nijedan drugi jezik ne bi mogao ni podnijeti tu širinu i više značnost i ljepotu. Samo arapski jezik je bi mogao izdržati i izdržao i ponio je, ponio je tu ljepotu kuranskih značenja. Tako da i ova Allahova imena o kojima ćemo kratko samo kazati, a svako zaslužuje da se o njemu i ciklus predavanja napravi, uh, imaju više značenja i nekad su dosta slična, ali svako opet ima neku svoju posebnost i razliku. Allah subhanahu wa ta'ala uh, nas je podučio preko svoga poslanika, salallahu sallam, da ima 99 imena, ne ukupno, ima ih više, ali među svim tim Allahovim imenima ima ih 99, koja ako čovjek nauči, ispozna ih, shvati, prihvati, ući će u džennet. Tako stoji u vjerodostom hadisu poslanika Muhammeda s.a.s. I zato ima dosta naših vjernika koji uh, uče odabranih 99 imena. Mada kažemo ima ih više jer ima neka su imena spominuta Allahova u Kur'anu, neka u sunnetu poslanika ali salatu wasalam, vjerodojstvenim hadisima. E, tih e, 99 imena odabranih, onaj ko nauči, kaže se, ili ih spozna i shvati u drugim rivajetima, ući će u ženet. U stvari, ne samo da ih naučimo i da ih znamo nabrojati, nego da u stvari ih shvatimo i spoznamo i radimo po njima. To je da se prema našem gospodaru odnosimo i njemu i bade činimo shodno onome što smo iz, iz njegovih imena o njemu spoznali i shvatili. Kazali smo da se uh, Allah subhanahu wa ta'ala može spoznati i o njemu naučiti kroz objavu, evo kroz njegova lijepa imena i ono na, onome što nam on o sebi govori i druga stvar kroz razmišljanje o njegovim uh, dijelima, to jest o njegovim stvorenjima i njegovom stvaranju želevala. Allah subhanahu wa ta'ala je dao da u stvari veličina Kur'ana se ogleda u veličinom onoga koji ga je objavio. Pa nam Gospodar svjetova koji nam govori o Kur'anu u ovim ayetima da o njemu razmišljamo i da ga prihvatimo, sada govori o sebi. Pa kaže huwallahu allazi la ilaha illa huwa alimul shahadati rahmanur rahim. On je Allah. Nema drugog boga osim njega. Poznala poznavalac vidljivog i nevidljivog svijeta. On je milostiv i samilostan. Huwa la ilaha illa huwa malik On je Allah nema drugog boga osim njega vladar. Al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin mutakabbir On je vladar sveti. Onaj koji je bez nedostatka, onaj koji svakog osigurava, onaj koji nad svim di, silni i uzvišeni gordi. Hvaljen neka je Allah, on je vrlo visoko iznad onih koji nemo smatraju ravnim. Wallahul Khalikul Bariul Musawwir, lahu al husna, yusabbihu lahu ma fis-samawati wal-ardi, wa huwal-azizul hakim. Oni Allah, tvorac, onaj koji iz ničega stvara, koji svemu daje oblik, on ima najljepša imena. Nega hvale oni na nebesima i na zemlji, on je silni i mudri. Gospodar nam u ovim ajetima kaže da ima najljepša imena, a u drugima kaže ulillahi al husna fadruhu biha. Allah ima najljepša imena, pa ga njima dozivajte. I evo ova imena lijepo je da naučimo i da znamo njihova značenja i da svoje dove njima počinjemo. Pa da kažemo u svojim dovama Ja Rahmanu, Ja Rahim, Ja Alim al-Ghajbi Shahada, Ja Salamu, Ja Quddusu, Ja Azizu, Ja Djebaru, da se Allahu subhanahu wa ta'ala obraćamo njegovim lijepim imenima i takve dove su ako Bog da kod gospodara primljene. On voli da ga dozivamo i da mu se u dovama obraćamo njegovim lijepim imenima. I ako Bog da dovao koja tako počne sa salavatom na poslanika s oselem zahvalom, Allah odželešanu iz skrušenog srca i poniznog, ako Bog da kod gospodara svetova će biti primljena. Dva puta se spominje On je Allah, nema drugog Boga osim Njega. Zato što je to temelj vjerovanja temeljno gospodarevo svojstvo za nas bitno, da je on jedan jedini kome je se klanjamo i badet upućujemo. Ako čovjek tu pogriješi, vjerovanju, u ova druga svojstva mu neće koristiti. Ako ne daj Bože nekome drugom i badet u Zato je ovaj temeljni uh, dio našeg vjerovanja, ali temelj našeg vjerovanja dva puta spomenut u ovim kuranskim majetima. Po, poznavalac vidljivog i nevidljivog svijeta. Na početku smo gore uh, O, ovih posljednjih sedam ajeta u prvom imali, on dobro za ono što vi radite, poznavajlac je vidljivog i nevidljivog svijeta i dolje će imati El Muhejmin koji je svjedok svemu, nad svim bdi, sve zna, sve vidi. Na tri mjesta u ovim ajetima imamo a, taj moment Allahove, Allahovog nadzora nad svojim stvorenjima gdje gospodar Svetova se o nama zna. I ona je je svjestan toga i u ovim ajetima to čita i razumijeva. Ne može se ponažati kao onaj koji nije svjestan od Allahovog nadzora. Onaj ko zna da ga Allah vidi i da svjedoči svemu što on čini, stidi se ako ništa. I boji se, a i nada se. Ne može otuđiti nečiji imetak i nekom je zulum napraviti. Ne može javno dobro oskrnaviti. Ne može ružne riječi govoriti mislići da ga niko ne vidi. Ne može pogrešno ni vjerovati jer zna da gospodar zna šta je u srcima i šta je u i najavi. Također, poslije toga, kad čovjek shvati da ga gospodar prati i vidi i nadziri, može pasti u očaj, shvat, shvatčajući da su njegova a, loša djela mnogo brojna, a dobra malo brojna. Gospodar to sve zna, bilježi i vidi, pa može pomestiti da je propao i pasti u očaj. Onda mu gospodar kaže Hvor Rahmanu Rahim, oni milostiv i samilostni. To jest milostiv je prema svim svojim stvorenjima, a posebno prema vjernicima njegova milost se iznova stalno manifestira. A riječ rahmet dolazi od rahima, od maternici. Mi znamo da fetus u maternici je zbrinut, da mu je tamo sve podređeno, sve što mu treba ima, ima potpunu brigu. Jel? Pa je Allah spano tala ta taj koji je rahman, koji se o svojim robovima i koji je prema njima milostiv i koji je uz iskrenu teubu sve grijehe prašta. Nakon toga ponavlja se temelj našeg vjerovanja, vjerovanju jednog Boga, onoga jedinog koji zaslužuje da mu se i bade čini. I onda se kaže Elmelik, vladar, kralj. Vladar svih vladara. Ljudi na zemlji su vladari nečega, malo, uz Allahovu dozvolu. Međutim, Allah Đelešanu je je apsolutni vladar koji vlada svime. I ona je ko treba uh, da se obrati vlasti, kako bi mu pomogli nek se obrati vrhovnom vladaru Allahu subhanahu wa ta'ala u svoju iskrenu dovi da mu pomogne kad mu treba pomoć i moć. Poslije se kaže al melik al kudus. Kod nas je prevedeno kudus kao sveti. Međutim, izvorno zračenje te riječi eh, podrazumijeva čistotu i uzvišenost i veličanstvenost. To jest da je Allah Đelešanu čist od svake mahane i da je velik, uzvišen i pa onda je selam slično značenje, sačuvan od bilo kakve mahane, ali ima i dodatno značenje, a to je mir, da od Allah Đelešanu dolazi mir, selam. Također, da u budućnosti, ne samo da je sad gospodar svjetova potpuno i savršen, nego ni u budućnosti se ne može desiti da je neko njegovo svojstvo, neka njegova osobina slaba, to jest da, da bude podložna bilo, bilo kakvoj promjeni u negativnom smislu. Pa gospodar svjetova, je živ i njegov život je potpun za razliku od našeg. Njegov život nema smrti, niti ima sna, niti niti pospanosti. Njegov život je potpun dželjavala. Sačuvan je od tih mahana. Također Allahu džellehu u znanje je potpuno i sačuvano od zaborava ili potrebe da bude podsjeć da, da se posjeti na nešto. Također Allahov oprost je sačuvan i čist od toga da oprosti zato što je slab on je uzvišen i silan, ali opet prašta i svoje milosti. isto tako Allahova kazna i njegovo kažnavanje sačuvano je od toga da kazni zato što zulum čini, nego on kad kazni, kazni pravedno iz mudrosti i pravednosti. Svi Allahovi Đelešanu u postupci, svaka, svako njegovo svojstvo sačuvano od bilo kakve mahane, a ljudi su prepuni mahana i nedostataka i sva njegova stvorenja. Zato se gospodar ne može sa svojim stvorenjima porediti ali se ki misli šej, kako kaže Đalla ništa nije poput njega. Jel? je kullahu kufuvan ahadi nikomu nije kako se spominje u suri Kulhu Allah. A, salam također, as salam je ime za džennet. Allah Đelešanu džennet naziva daru salam, kuća mira, mjesto mira. Pa može se shvatiti da je tu Allahova Allahu o mjesto koje je odabrao za vjernika, isto tako da je to kuća koja je sačuvana bilo kakvi mahana koje smo imali ovdje na Dunjalku, od tegoba i teškoća i belaja, u dženetu ih neće biti sačuvane od svega toga. Selam znači sačuvan, jel? Od, od bilo kakve mahane. Također, Allah je odabrao pozdrav, selam da bude, kojim se pozdravljamo i jedni drugima nazivamo, jer je to mir. I riječ, islam dolazi iz istog korjena. Sin, lam i mim. Islam znači pokornost, I uh, poslušnost Allahu odželešanu, ali isto tako SLM znači mir. To je vjera mira. Poslušnosti gospodaru i mira. Allah subhanahu wa ta ta'ala es selam. Allahumma ente salam, mink es selam. Gospodaru, ti si selam i od tebe selam. Od tebe dolazi sačuvanost od svakog belaja. Ti si mir, od tebe dolazi mir. Al-mu'min uh, u našem, uh, u značenju uh, koje se odnosi na ljude, podrazumijeva vjernika. Međutim, kad se kaže za Allah subhanahu wa ta'ala da je el mu'min, to znači da od njega dolazi sigurnost. I njegova stvorenja su sigurna od toga da ih kazni nepravedno, jer on nepravdu nikome ne čini želeo Allah. Također mu'min znači onaj koji potvrđuje poslanicima istinitost njihovog poslanstva tako što im daje mođize. I to znači el mu'min. El onaj koji nad svim bdi sve prati, ništa mu ne može promaći. Vjernik kad je svjesna riječi el muhejmin, Allahovog lijepog imena uzvišenog, Ne može se ponašati kao onaj ko misli da ga niko ne vidi i radi što želi. El Aziz, Aziz je silni i moćni. Onaj koga niko ne može nadvladati. To je El Aziz. Uh, El Djebar, kod nas je prevedeno silni i uzvišeni. Da je Djebar uzvišeni. Međutim, Džabar ima značenje uzvišenosti kao što imu Tekeber ima značenje uzvišenosti. Džabar ima značenje sile i moći kao što i Aziz ima značenje sile i moći. Ova imena uh, su slična, imaju poneku razliku, svako ima neko dodatno značenje. Džabar uh, znači također uzvišen i silan, onaj kome je sve potčinjeno, ali isto tako znači onaj koji popravlja stanja svojih robova. Tamo gdje im je nešto poremećeno u njihovom životu, Allah Đelešanu im to popravi i učini da im bude bolje da im pomoć. El mu te kebir gordi, uzvišeni gordi, jer samo Allah u Đelešanu to priliči da bude gord. I neka je slavljen i hvaljen i visoko iznad onoga čime ga opisuju oni koji ga ne poznaju u Đelevala. Također se kaže da on stvoritelj koji stvara iz ničega. Ljudi uzmu drvo pa naprave od drveta nešto. Uzmu železo pod pa njega naprave nešto. Međutim, Allah iz ničega stvara. Kaže budi i ono biva koji sve mu daje oblik Uh, njemu, on ima najljepša imena. Evo, nekih od njih ovdje su spomenuti. I njega slavi sve što je na nebesima i na zemlji. Stvarno ga slavi. Kaže Allah Đelešanu Ali vi njihov tesbih ne razumijete. Mi ne razumijemo tesbih slavljenje od strane uh, mrtve prirode, kamenja, drveća i tako dalje. Slavi na svoj način gospodara svjetova. I on je opet silni, moćni i mudri. To jest, Allahova Đelešanu sila i moć uh, ne navode ga da čini zulum ljudima, nego je on pored por svega toga mudar i pravedni, pravedni sudija Hakim. Evo ovo je najkraćim uh, u Allahu i i menima. Puno toga je više izostalo od onoga što je kazano. Međutim, cilj je da pročitamo ove ajete. Da kad ih učimo i gledajući da pročitamo i prijevod. Da nam nešto se zakači od ovih značenja koja smo spomen spomenuli u ovoj emisiji pa da se sjetimo poziva gospodara da se obračunamo sa samim sobom i da gledamo šta smo za sada pripremili. Da ne budemo poput onih koji su Allaha zaboravili, da ga se sjećamo učeći Kur'an i razmišljajući o njegovim, o njegovim stvorenjima. Također da se sjećamo dženneta u kojem idemo i da imaju oni koji će u džehennem, a da je razlika između njih ogromna i ne može se porediti. I da spoznamo svoga gospodara kroz njegova najljepša imena koja će nas potakjeti ako Bog da, da ga se bojimo da se njegovoj nagradi nadamo, da ga volimo, da se u njega uzdamo, jer znamo da je on silni i moćni i mudri. Sve to ono što bi trebalo da vjernika da, da, da vjerniku naumpadne kad čita ove kuranske ajete. Ja molim Allah subhanahu wa ta ta'ala da je ove poruke i značenja koji u sebi nose i ovi ajete ova lijepa Allahova najljepša imena da nam budu na pameti da ih se sjetimo kad budemo slušali ili učili uh, ovo ovu ove kuranske ajete. Amin, arabbala alemin. -al